Cokoljić Darko, sindikat Srpske policije, generalni sekretar. Sindikat Srpske policije je nezavisna organizacija u svom radu, broji preko 6.500 članova. Sindikat Srpske policije se isključivo bavi zaštitom prava radnika. Sedište Sindikata Srpske policije u Užicu, to je jedini sindikat koji ima sedište van Beograda. Samim tim dajemo na značaju ostalima kolegama koji rade mimo Beograda. Ja bih rekao koliko su sindikati u Ministarstvu unutrašnjih poslova valjali, toliko i nisu. Imamo sindikate koji se bore zarad svojih ličnih interesa. Što se tiče saradnje sa poslodavcem na ostvarivanju prava radničkih, bilo je dosta problema u ranijem periodu, da pričamo o periodu od pre par godina. Dolaskom određenih ljudi u Ministarstvu unutrašnjih poslova, taj odnos između poslodavca i sindikata je se promijenio nabolje. Još uvijek imamo pojedinačnih slučajeva gdje se i dalje moraju podnositi tužbeni zahtjevi protiv Republike Srbije, odnosno Ministarstva unutrašnjih poslova, radi naplate svojih ostvarenih prava prekovremenih sati, viška radnih sati, mada dolaskom određenih ljudi, kao što sam i pomenuo, taj broj je smanjen jer se nude i vansudska rješenja, sporazumi o vansudskom poravnanju. Tako da ranije nije bilo toliko moguće ostvariti kontakt sa poslodavcem, što smo mi i vidjeli na utvrđivanju procesa reprezentativnosti, na samom procesu utvrđivanja reprezentativnosti našeg sindikata, jer poslodavac i određeni broj sindikata koji su imali interes da mi ne budemo reprezentativni, pribjegavali su nekim sredstvima i metodima koji baš nisu sindikalni, odnosno nisu u interesu ni poslodavca ni sindikata. Mislim da treba još uvijek da treba proći još dosta vremena da bi se našao neki zajednički jezik između poslodavca i sindikata. Samim tim što imamo u Ministarstvu unutrašnjih poslova veliki broj sindikata, kada bi se ti sindikati ujedinili, moglo bi se i na neke duže staze rešiti problematika svih zaposlenih. Svakako mi imamo, ajde, ne bih o ciframa koliko ima registrovanih sindikata, ali imam utisak da je dosta sindikata formirano da se što više ljudi razude, da tako kažem, da odu na svoje strane, kao kada imate 6 štapova i stavite ih u jednu gominu, ne možete ih prelomiti, a jedan po jedan ćete lako prelomiti. Znate kako, koliko god da mi date platu, ja ću biti zadovoljan, možda 2-3 mjeseca. Poslije ta 3 mjeseca meni će se prohtjevi proširiti i neće mi ta plata biti dovoljna. Sjećam se perioda kada smo nosili, da kažem po znacima navoda, kartonske cipele koje su se raspadale, gdje je vlaga ulazila. U posljednjih par godina stvarno dobili smo i nova vozila, dobili smo opremu, dobili smo uniforme. Da radi se dosta na tome da se poboljša status zaposlenih. Bilo je povećanje plate u januaru mjesecu, evo imamo sad će biti povećanje plate u decembru, znači novembarska plata koja se isplaćuje u decembru. Uvijek može bolje i treba težiti da bude bolje. Krivo bih rekao kada bih tvrdio da stanje nije dobro. Stanje trenutno je dobro, solidno, ali uvijek može bolje.